Nakon isplate današnjih 5 miliona maraka poljoprivrednicima ostaje dug za nešto više od 11 miliona za prošlu i oko 25 miliona maraka za ovu godinu. Upravni odbor Udruženja poljoprivrednih proizvođača i mljekara zaključuje juče da premijeru Srpske Željki Cvijanović uputi pismo u kojem traži da u roku od 5 dana dostavi dinamiku isplate podsticaja. Ako ne dobijemo pozitivan odgovor, već smo na istom upravnom odboru donijeli odluku da iziđemo u blokadu magistralnih puteva svaki dan u jednoj od opština. Bilo je dogovoreno da se ide u Prijedor, ali radi ove situacije u Prijedoru i protesta oko rudnika, najvjerojatnije da ćemo krenuti iz Prnjavora. Jedan od najvećih proizvođača mlijeka u Srpskoj, Čedomir Borojević iz Šamca, na jučerašnjoj sjednici je isključen iz udruženja. Kaže da usorad sastanke organizuje tajno i nikada po propisima. Proteste ne podržava. Ako govorimo o protestima koje zagovara usorad, ja ću reći nikada. Zašto? Zato što mislim da postoje drugi metodi u razgovoru sa Ministarstvom poljoprivrede kroz ono što se zove pravi partnerski odnos, a stekao sam dojam da ministar u tom dijelu ima, rekao bih, najkorektniji odnos prema proizvođačima mlijeka. U vladi Srpske resorno ministarstvo navode da razloga za proteste nema. 40% agrarnog budžeta ide isključivo za premije za mlijeko. Danas su isplaćene premije za oktobar i novembar prošle godine, a najvjerovatnije u narednoj sedmici i za decembar 2015. Mislim da nema potrebe za proteste. Znači, proizvođači moraju da shvate da je ekonomska situacija takva kakva jeste. Vlada se trudi da izmiri svoje obaveze. Ko će na proteste, ko neće, ja zaista ne mogu da komentarišem. To je sada pitanje poljoprivrednih proizvođača, ali ja želim da vjerujem da proizvođači razumiju situaciju u kojoj se mi nalazimo, a istovremeno želim da uvjerim proizvođače da će sve obaveze iz prethodne godine biti izmirene, kao što smo izmirili i obaveze iz ranijih godina, kao i obaveze u tekućoj godini, dakle 2016. Mljekari tvrde da je situacija u mljekarstvu kritična, da se mlijeko ne otkupljuje, što znači da će prema riječima Vladimira Usorca proizvođači prosuti više desetina miliona maraka. S druge strane, u ministarstvu navode da nisu tačne informacije da je došlo do pada proizvodnje. Pašalić je iznio podatak da je u aprilu ove godine otkupljeno 200.000 litara mlijeka više nego u aprilu prošle godine.